Pozdrav! Danas crtamo jednom od najzahvalnijih likovnih tehnika, ugljenom i kredom. Crtat ćemo ugljenom i bijelom kredom na pak papiru, to jest natron papiru. Pak papir služi i u pakiranju, na primjer pekarskih proizvoda. Uz ugljen, kredu i natron papir možete koristiti i gumicu za crtanje ugljenom koja je mekša od gumice za olovke. Ona se može oblikovati poput plastelina. A kada se zaprlja, ona se treba promijesiti te se tada može ponovno koristiti. Možete ju i kidati na manje dijelove. Zaustavite video i pripremite se za rad. Kako se koristimo ugljenom? Ugljen je crtačka tehnika. Ostavlja prašnjav, nejasan trag te ga držimo polignutim na papir ili uspravno ako želimo povući crtu. Ugljen se lako lomi i brzo se troši. Baš poput olovke, ako nam je pritisak na podlogu jači, ostavit će tamniji trag, a ako je pritisak na podlogu lakši, svjetliji. Kreda je slična ugljenu, no ako je držimo poput olovke, iscrtavamo tanak trag, a možemo i polignuti poput ugljena. Ugljen može stvoriti linije koje su vrlo svjetle ili iznimno crne. Kako je ugljen vrlo lako obrisati rukom ili papirnatim rupčićem, nakon završetka rad je potrebno fiksirati i učvrstiti. Za to nam može poslužiti lak za kosu kojim ćemo pošpricati rad s udaljenosti od otprilike 40 cm. Ponovimo s kakvim smo se crtama već upoznali i kako ih dijelimo te što je to crta. Crtu možemo stvoriti povlačeći olovkom po papiru. Nizanjem točaka ili njezinim kretanjem također nastaje crta. Stvaranjem crta crtamo i tako nastaje crtež. Osobu koja crta nazivamo crtač. Crte dijelimo po toku, karakteru i značenju. Crte imaju svoj tok poput rijeka ili cesta gledanih odozgo. Možemo iscrtati crte po toku. Ravne, zakrivljene, otvorene ili zatvorene. A baš kao što i ljudi imaju različite karaktere, tako i crte razlikujemo po karakteru. Neke su tanke, neke debele, neke kratke ili duge, isprekidane, izlomljene, a mogu biti i kontrastno svjetle ili tamne. Promotrite reprodukcije umjetničkih djela Johna Sargenta i Nathana Foxa. Uočavamo kontrast tehnika, bijela kreda i crni ugljen. Koje djelo je nastalo korištenjem likovnih tehnika ugljena i krede, a koje samo ugljenom? Promotri i uoči. John Sargent koristio se samo ugljenom, dok je Nathan Fox koristio i ugljen i kredu. Analizirajmo umjetničko djelo te primijetimo kontrast crta, kontrast svjetlo-tamno, crno-bijelo. Razmišljajmo što je još kontrastno, suprotno, različito. Kontrast jest suprotnost, poput velik, malen, pun, prazan, pravilno, nepravilno. Na dijelu Johna Sargenta primijetimo karakter crta na kaputu mladića. Crte koje su u sjeni su deblje u odnosu na one koje se nalaze na svjetlosti. Uvećajmo lice na dijelu Johna Sargenta. Primijetimo kontrast svjetlih i tamnih ploha i crta kako se izmjenjuju, te je umjetnik upravo tim kontrastom dobio privid trodimenzionalnosti nacrtanog lica. Danas ćete i vi crtati ugljenom i kredom. Crtat ćete masku iz mašte. Zamislimo da na jedan dan želite biti neobična, pomalo zastrašujuća, čupava i dlakava bića. Osmislit ćete masku kojom ćete to i postati.
Koristit ćete crte različitog karaktera. Koristit ćete se ugljenom i kredom kako biste postigli kontrast. Poneki detalj možemo iscrtati suprotnom tehnikom od one koje ste koristili na nekom dijelu svog rada. Zaustavite video i crtajte. Ostvarite svjetlo-tamni kontrast. Svoj rad fotografirajte, fotografiju pošaljite svom učitelju ili učiteljici. Koji je bio današnji zadatak? Današnji zadatak bio je nacrtati ugljenom i kredom masku iz mašte. Nabroji koje smo likovne tehnike koristili. Koristili smo se ugljenom i kredom. Uočite različite vrste crta na vašim radovima. Kakve su crte lica na vašim maskama? Jeste li uspješno završili rad, te jeste li zadovoljni svojim radom? Vidite li neki rad koji se posebno ističe? Zašto? Ako radite od kuće, usporedite svoj rad sa radom učenika kojeg upravo promatrate. Halubajski zvončari su 2010. godine proglašeni kulturnim nematerijalnim dobrom pod zaštitom UNESCO-a. Kad bi pljusnula teška kiša, pastiri bi se sklanjali u kolibice zvane halube. Prema starijim su pričama, pastiri u proljeće, idući za ovcama u šume, navlačili ovčje kože i vješali oko struka kravlja zvonca, odvraćajući tako zle sile od svojih životinja. Vjerovali su da im zvona donose sreću, čine dobro. Neprestano zvoneći, kroz gusto crnilo neprohodnih šuma, vjerovali su da uroke zvonjavom uranjaju duboko u zemlju. Zvončari imaju ogrnute, naopako okrenute ovčje kože i zvona, po kojima su i prozvani zvončari. Njima zvone krećući se na različite načine. Hvala na pozornosti i pozdrav!